Na širem spisku odbojkaške reprezentacije Srbije nalaze se četiri igračice Obrenovačkog Tenta. Selektor Giovanni Gvideti u tim je pozvao Bojanu Gočanin, Henu Kurtagić, Jovanu Cvetković i Minu Mijatović. Mislim da je svaki san mladog sportiste biti u nacionalnom timu svoje države. Mislim da je velika čast i zadovoljstvo braniti boje svog grba i svog dresa. Mislim, to je jedan veliki ponos za sve nas i jedna velika želja. Ja pamtim dan kada sam prvi put došla ovdje, imala sam tremu i sve to, bilo mi je nevjerovatan osjećaj prilagoditi se svemu, opet veliki igrač. To je veliko iskustvo i sve to, ali sada već ovo nam je možda treći, četvrti put da smo ponovo svi zajedno i već se osjećamo kao kod kuće, kao da smo u svom gradu, mislim stvarno kad kažem kod kuće, kod kuće. Reprezentacija Srbije igraće u Ligi nacija koja se organizuje od 30. maja do 16. jula. U Beogradskom hotelu M naše reprezentativke pripremaju se za ono što ih očekuje. Za njih je velika čast što će nositi dres sa državnim grbom i što će steći veliko znanje zahvaljujući novom selektoru. S obzirom da smo prošlu sezonu trenirali sa italijanskim trenerom i da je on od nas zahtjevao bržu igru, tako da mislim da neće biti promjene i da će se dobro uklopiti i uvideti u igru. Hena Kurtagić već je bila deo reprezentacije Srbije. Očekuje da će naći svoje mesto i u seniorskom timu. Imala sam kratku pauzu što se tiče reprezentacije, ali naravno očekujem najbolje, da se pokažemo u najboljem svjetlu kako ja, tako i moje saigračice i da pobedimo rezultat prošle godine i prošle Lige nacija. Sad sam igrala samo s mlađim selekcijama, mislim da je vrijeme da se pokaže možda i za nacionalnu prvi tim selekciju Srbije, da odigram Ligu nacija i da nastavim koracima naših senjorki. Bojana Gočanin je jedna od najiskusnijih igračica. U reprezentaciji Srbije je već 4 godine. Nada se da će na poziciji libera igrati na svim takmičenjima koja predstoje i da će selektor Gvideti biti zadovoljan njenom igrom. Konkurencija je jaka i velika pošto nas ima dosta, tako da polako prvo pripreme. Imali smo trening sa njim jedan i vidjeli smo da je prijatan i da želi da pokaže i da prenese znanje, tako da uvijek je tu pozitivne treme. Prvo takmičenje je Liga nacija, tako da mislim da bi tu trebalo da ima prostora za mlađe igračice. Mislim da se tako i generalno vodi, zato što smo generalno podmlađena ekipa. Ima više, da kažem, nas mlađih igračica nego starijih i mislim da je to nekako liga i napravljena otprilike za sticanje iskustva mlađih igračica, ali poslije toga ide evropsko prvenstvo i tu već malo teže. Ženska seniorska reprezentacija Srbije je aktuelni svetski prvak i bronzana iz Lige nacija 2022. Igraće u petoj Ligi nacija 2023. u Antaliji, Braziliji i Suvonu. Odbojkašice će takmičenje po grupama odigrati od 30. maja do 2. jula, dok se finalni turnir Lige nacija igra od 12. do 16. jula u Teksasu u Sjedinjenim Američkim Državama.